Početni udarac će izvesti ekipa Kikinde. Odlično vraćanje Inđije na 25 jardi Kikinda. Prvi napad Inđije. Treći down za 10 yardi. Na 22 yarda od end zone Kikinde. Down za ekipu Inđije. 10 yardi od end zone. Touchdown, ekipa Inđije, Stefan Borković. Thank you.
ekstra poena izblokiran. Rezultat 6-0 za ekipu iz Indije. Molim pogled na konje. Prvi napad za ekipu Kikinde sad 20 jardi od svoje end zone. Treći napad za ekipu Kikinde, za 8 jardi. Četvrti down za ekipu Kikinde. Ekipa Kikinde se odlučila za punt. Oh,
Trei neamț la echipul NG. Noi, trei danza, echipul NG. Touchdown za ekipu Indije. Stefan Barković. Extra point, успешен. Браво, класса! Prvi napad za ekipu Kikinde, sad 20 yardi. Thank you.
posle povrede prvi put na terenu, Stevan Kesić, ajmo aplauz. Na lopta ekipa Indije za touchdown Rosario. Uspešan, klasan. Rezultat je 20:0. Prvi napad ekipe Kikinde sa 10 yardi od svoje end zone. Hi, Manel, good!
pe Inge. Noi, prvi de anul. Să-mi chip, ok, ok. Hai, preoce, să fim. Dor, passa aqui para aqui, quem der. Down, né? 45 yards de Odan Zoning. Drugi dan za ekipu Kikinde. Drugi
Prvi down za Indiju sa 28 yardi od svoje end zone.